Poštovani poslanici, pred nama je izvještaj o izvršenju pokrajinske skupštinske odluke budžeta za autopokrajinu Vojvodinu za januar i septembar 2020. godine. I ponovo imamo prilike da se uverimo u transparentnost i tehnički sročenu igru cifara koje se je paravan za mnoge promašaje u izvršenju i trošenju budžetskih sredstava. Mi srpski radikali već godinama skrećemo pažnju na činjenicu da se mnoga sredstva iz pokrajinskog budžeta ne koriste blagovremeno zahvaljujući u dobroj meri i problematičnoj stručnosti zaposlenih koji su nadležni da u dobroj meri i izvršenje programskih aktivnosti. I ovoga puta postavljamo opravdano pitanje koliko je to stručnost zaposlenih počevši od sekretarijata pa do javnih preduzeća koja troše predviđena sredstva iz budžeta. Ako zaposleni u nevidnim institucijama nisu u stanju da realizuju planirane programe, onda i nikako čudo što se znatan deo sredstava odliva na razne nevladine organizacije i stručne konsultante koji su najčešće plaćeni po osnovu ugovora o delu. Ako je tako, a jeste, onda je evidentno zašto su procesi realizacije i planovi programa dragoceno vreme i novac. Sve bi to moglo da bude mnogo racionalnije kada bi se vođenje kadrovske politike zasnovalo na principu stručnosti, a ne na principu partijske pripadnosti. Godinama se propagiraju programi o poboljšanju u oblasti poljoprivredne delatnosti, ali taj oporavak iz godine u godinu ne ide željenim tempom. Nažalost, nisu rešeni mnogi problemi od adekvatnih subvencija za poljoprivredne proizvođače, zaštitnih carina koje ne postoje na uvoz poljoprivrednih proizvoda, problema navodnjavanja i odvodnjavanja stihijske i nekontrolisane seče šuma, pa do neracionalnog korišćenja sredstava koja su opredeljena iz budžeta. Ovoga puta navešću vam samo primer šta se dešava u Pokrajinskom sekretarijatu za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, u kome se susrećemo sa pozicijom vraćanja sredstava u budžet autonomne pokrajine Vojvodine, gde nalazimo na sledećoj situaciji. Neutrošena sredstva, donacije iz ranijih godina u iznosu od 23.611.000 dinara, iznos primljenih donacija za period januar-septembar 11.980.000 dinara, što znači da je ukupno iznos primljenih donacija 35.609.000 dinara, a da je od tih sredstava iskorišteno svega 20.393.000 dinara, tako da po osnovu donacije nisu utrošena sredstva u iznosu od 15.216.000 dinara. Dakle, gospodo poslanici, to izgleda kao da su rešeni svi problemi koji opterećuju poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo na nivou autonomne pokrajine Vojvodine, pa ima i prostora da se neiskorišćena sredstva vraćaju u budžet. Svi to dobro znamo da nije tako. Mi srpski radikali po ko zna koji put upozoravamo da se konačno ovakvoj praksi mora stati na put, inače će ova grana privrede delatnosti biti dovedena na minorne grane i neće biti konkurentna ne samo na domaćem, a pogotovo na stranom tržištu. Naša poruka je da se pod hitno spreči stvaranje mogućnosti da sredstva koja postaju ne budu adekvatno i blagovremeno realizovana, a o tome mogu samo stručni kadrovi. Zahvaljujem. Reč ima Pavel Surovi, neka se pripremi Aleksandar Smiljanić.